Ukrajinske rakete pogodile su danas ruski mornarički tegljač na putu ka Zmijskom ostrvu, tvrdi guverner Odeske oblasti Maksim Marčenko, prenose agencije. Tegljač Vasilij Beg prevozio je vojnike, oružje i municiju na Zmijsko ostrvo, rekao je Marčenko, a preneo Reuters. Inače, Zmijsko ostrvo nalazi se južno od Odeske oblasti i pod ruskom je tegljačkom kontrolom. Oko tog ostrva na krajnjem zapadu Crnog mora od početka rata u Ukrajini vode se žestoke borbe. Prenosi portal blitz.rs.